Islamski svijet dobija još jednu hafizu. Mlada Ajša Mekić, odlična kroz svo svoje školovanje u medresi. Danas ova djevojka lijepo glasa i studentica druge godine Filozofskog fakulteta u Sarajevu, arapski jezik. Novi je manet kojeg će ponijeti, rezultat je upornog rada. Dosadašnji uspjeh koji sam ja stekla, to je prije svega Allahovom voljom, što je on ukazao meni milost da ja mogu da učim stranice njegovog govora pred muhafizom, a onda i da imam podršku od svojih roditelja i mnogih drugih. Pa evo, alhamdulillah, sad i došla sam da zvanično završim hifz pred komisijom. Svakog dana se polažu po dva džuza, to je 40 stranica, tako da je meni ostalo još nekih, pošto sam ja, ovo prilazi 7. i 8. džuz. Da, 7. i 8. džuz. Jeste. Još 12. Jeste. Danas je mnogo djevojaka s istom željom, nema više straha od osnivanja škole Kur'ana prije 11 godina da bi Sandžak mogao ostati bez hafiza, što je bilo želja tadašnjeg muftije Muamera Efendije Zukorlića. Ajčina muhafiza Šemsa Dacić Saračević upravo je jedan od izdanaka škole Kur'ana, zapravo prva na ovim prostorima. Nekako smo sami sebi odabrali taj put i dali smo sebi, da kažem, neko pravo da upravo budemo nekom uzor, jer samim tim što biti jedna od prvih hafiza na ovim prostorima zasigurno sa sobom nosi i emanet, odnosno odgovornost da te neko slijedi. Prije samo nekoliko godina nije bilo ženskih hafiza, samo je trebalo da neko krene iz ženske populacije da uči Kur'an na pamet, pa da ih slijedi veliki broj djevojaka, što je i slučaj. Svako od nas ima nekih svojih obaveza koje tokom života mora da ispuni, a dani komisije jesu dani koji su posvećeni samo za Kur'an. Nekako, kad se setim tih dana, imam osjećaj kao da su to dani koje nisam provela na Dunjaluku. O kapacitetu, želji, volji školi Kur'ana koja djeluje od Sandžaka, Vojvodine sve do dijaspore, uskoro u ramazanskom programu.